Poštovani gledalci Televizije 5, eselamu aleikum, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Savjet. Večeras emitujemo 138. izdanje, a govorit ćemo o temi najvažnija veza. Allah uzvišeni u suri Ali Imran kaže O vjernici, bojte se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. I sjetite se Allahove milosti prema vama kada ste bili jedni drugima neprijatelji, pa je On složio srca vaša i vi ste postali milošću njegovom prijatelji. I bili ste na ivici vatrene jame, pa vas je On od nje spasio. Tako vam Allah objašnjava svoje dokaze, da biste na pravom putu istrajali. I neka među vama bude onih koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. I ne budite kao oni koji su se razjedinili i u mišljenju podvojili kada su im već jasni dokazi došli. Njih čeka patnja velika. Kao što smo najavili, poštovni gledalci, već razgovorimo o temi najvažnija veza. Sa nama u studiju naš uvazeni profesor dr. Zugdje Adilović. Profesore, esalamu alaikum, dobro nam došli. Wa alaikumussalam, rahmatullahi wa barakatuhu i bolje vas našao. Drago nam je, profesore, da ste ponovo sa, sa nama ovdje u studiju. Do sada smo imali nekoliko emisija. Naravno, uvijek postoji ta veza. Vi ste bili prvi gost ove emisije Savjet. Ta emisija će svakako ostati posebno u našem sjećanju, svi nas koji smo je snimali i naravno meni kao voditelju. Prije svega, evo, želim da nas podsjetite kakve to obaveze imate u posljednje vrijeme, kako teče, teče nastava na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici i koje su to sve aktivnosti koje vi imate. Drago mi je da ste me pozvali da ponovo učestvujem u ovoj već poznatoj emisiji vaše televizije i svakako sam bio spreman uvijek da se odazovem na poziv bilo koje vrste, ako je on hajrli i za opće dobro našeg naroda, islama i muslimana. Što se tiče mojih obaveza na fakultetu, sam još na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, predajem svoje predmete, ali evo, pored toga, započeo sam svoj životni projekat, a to je da pišem dijelo iz Akajda, svoje autorsko dijelo, po prvi puta. Cijelo ovo vrijeme sam se nekako bojao da, i pored toliko napisanih dijela, kvalitetnih dijela iz Akajda, na arapskom jeziku i drugim jezicima, pa i na našem jeziku, da počnem pisati svoje, ali evo, mislim da je vrijeme sazrelo i da je došao red i na to da ovo svoje dugogodišnje iskustvo u predavanju predmeta Akajid, islamsko vjerovanje, stavim na papir i pokušam uh, odgovoriti na, na, na neke dileme koje, koje me prati u, u, u mom životu i u mom profesionalnom radu. Naravno, to je jako bitno, svakako Akajd je jedna od najbitnijih stvari koje možemo imati, onih šest islamskih šarta po kojima se vodimo i kojima postupamo i tu uvijek moramo biti oprezni da ne bi nešto pogriješili tako, da ne bi imali iskrivljeno vjerovanje. Zato je vrlo bitno, pogotovo u ovom vremenu kada postoji iskrivljena vjerovanja na razne strane, upravo baviti se takvom tematikom. Profesora, međutim, mi se vraćamo našoj temi, a to je najvažnija veza u našim svakodnevnim životima. Na neki način smo povezani sa mnogim stvarima koristimo odveđene veze. Kakve mi sve veze imamo, profesor, i da li je svaka veza dobra i korisna za nas? Prije svega, bismillah, rahman, rahim, alhamdulillah, wassalatu, wassalamu, rasulillah, mi nikako ne smijemo izgubiti iz vida činjenicu da živimo u vremenu dominacije zapadne materialističke civilizacije koja je dobrano utjecala na formiranje naše ličnosti, naše karaktera, naših osobina, načina ponašanja pa i razmišljanja i u tom kontekstu je, da kažem, prirodno ili normalno da su i veze koje mi imamo, koje gajimo, koje čuvamo, naša poznanstva sa istaknutim ljudima, ličnostima, ovaj određena upravo tim materialističkim svjetonazorom, da su to obično veze koje koristimo kad nam nešto zatreba u ostvarivanju ovo materijalnih interesa i to je samo po sebi problematično. Znači, nije bez razloga imam al-Buhari svoje poznato dijelo sahih, dakle, zbirku hadisa, vjerodostojne hadisa, započeo prvim hadisom koji glasi in nemal a'malu binniat. Zato čovjek treba da se uvijek preispita, šta je to njegov nijet, šta je njegova namjera, krajnja namjera, šta želi tim kontaktima, tim vezama. I uh, uh, ukoliko uh, dakle radi, poradi sa sobom na tome na ispravljanju nijeta, da u svim tim kontaktima mora postojati uh, postati ta nit koja spaja uh, moje djelovanje, uh, moje korištenje tih veza sa Allahom djelešanhu, da li je Allah djelešanhu zadovoljan s onim što ja činim, da li taj, tu uslugu koju ja tražim putem e, veza koje imam i poznajem, da li je to halal, da li ću ja time na, načiniti nekome nepravdu ili neću, onda je to sasvim nešto drugo i e, onda ćemo biti u situaciji da, da, da e, i taj segment u svom životu, te veze, kontakte koje imamo, pretvorimo u, u, u ibadet, u dobro dijelo, u nešto štime će, sa čime će Allah Dželeshanu biti zadovoljan. Profesore, svakako smo svjesni da je najvažnija veza na ovom svijetu i naravno na budućem veza sa našim gospodarom Allahom Dželeshanu. To je nešto jednostavno bez čega ne možemo. Ako se otrgnemo od te veze, srljamo svakako u propast. Koji je najispravniji način najbolji, možemo reći, da u vezu sa Allahom uzvišenim sačuvamo i da ostanemo na pravom putu? E... Kao vjernici u Allaha Đalašanuhu mi bi trebali da sve u životu posmatramo kroz prizmu Kur'ana i da svaku temu, jednostavno, ili svako pitanje koje nas tišti, o kojem razmišljamo, pokušamo pronaći odgovor ili svako pitanje tretiramo kroz prizmu Kur'ana i pokušamo naći odgovor na dodično pitanje u Kur'anu Kerim. Ja ću navesti jedan primjer koji je vezan za ovo čemu govorimo. Mi živimo u vremenu informacija jako velikog protoka informacija koje se serviraju kao vijesti, je tako, vijesti koje čitam na raznim mrežama, je li tako, u portalima, televiziji i tako dalje. Ovaj, I e, promatrajući Kur'an sa tog aspekta, vijest, šta su vijesti, koje su vijesti važne, koje nisu, to je vrlo važno danas. Danas se te vijesti, te informacije konzumiraju bez, ikakva, bez ikakve selekcije bez sortiranja, ovo je važno, ovo nije važno, ovo je manje važno, ovo je prioritet, ovo je obavezno tako da nego se jednostavno prepuštamo stihijski utjecaju medija i, i, i svih ovih faktora koji, koji su vezani za ovu oblast ovaj, i tu nastaje, nastaje haos. Dakle, ako posmatramo tu temu kroz Kur'an, vidjet ćemo da je Allah Đelešanuhu jedno poglavlje, jednu suru naslovio sa imenom An-Naba, vijest. To je fascinantno. Znači, mi danas u vremenu informacija, u vremenu vijesti, da čitamo Kur'an iz tog ugla, je tako? I divimo se da je Allah Zerušanhu e, posvetio jedno cijelokupno sure upravo toj temi vijesti. I to je An-Nabao a to je sura Amme, je tako? Amme je an O čemu se ljudi raspituju? O najvećoj vijesti. O najvećoj vijesti. Šta je ta najveća vijest? to je vijest o tome da će ljudi posle smrti biti proživljeni, da će stati pred svoga gospodara i odgovarati za svaki postupak u životu na ovom svijetu. Upravo tim je, profesor, je ta kuranska sura i završava kao pouka onima je. koji će reći da sam Bog do zemlja ostao. Ali je pojenta u tome dakle, da mi preko Kur'ana učimo šta je to najvažnija vijest. I koja je to najznačajnija vijest? To je vijest o budućem svijetu. Tako isto i ovdje, kad su u pitanju veze, kontakti o kojima smo malo prije govorili i koji, koji su tema naših večerašnjeg druženja, ovaj, ako pogledamo Kur'an, vrlo će nam biti jasno da je najvažnija, najznačajnija, najbitnija veza čovjeka, veza čovjeka sa Allahom Đelešanu, gospodarem svega, da a, sve te naše dunjalučke veze koje imamo radi ostvarivanja ličnih interesa, u stvari jesu pod, pod a, voljom Allaha Đelešanuhu pod njegovom kontrolom i on je taj koji upravlja srcima onih ljudi od kojima tražimo mi neku uslugu. Nije problem, to je ljudski, to je normalno, da tražimo od čovjeka koji može nešto što nama treba da nam učini i tako dalje. Ali je problem ako kao vjernik zaboravim na ovu učinjenicu, da je Allah Đelešanuhu taj dao, da je Allah Đelešanuhu dao tome, tome od koga ja tražim to što mi treba, da mu je Allah dao i da je prečije da se obratim Allahu Đelešanuhu, e, uh, u dovi, da, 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 da on otvori srce tog istog i da usliša moju, do, molbu. A ne nikako e, uh, uh, se potpuno na ovaj uh, fizički kontakt, jel tako, i e, uh, tražiti ono što mi treba od čovjeka potpuno zaboravljajući na Allaha Đelešanu. I onda dolazim u situaciju kad se zaboravi na Allaha, u svemu, u svemu što se radi bez bismilne, bez svijesti o tome da je Allah prisutan, da se sve vidi, ovaj, kako je rekao poslanik Svala Svala da je to abtar, da je to krnjavo, nepotpuno, neće nahajri I tako su često ti naši kontakti, naše veze ovaj nepravične, preko njih činimo nepravdu drugima koji su preči da se to njima dodijeli nego onima koje smo mi tražili svojim poznanstvom i ostalog i tako dalje. Jedini način da se uh, to ispravi jeste uh, dakle biti svjestan da je najjača i najveća veza veza sa Allahom dželešanhu, a da on otvara puteve za ostvarivanje ovo interesa koji su, koji su nama potrebni. Odnosno, mi sa takvom svješću nećemo ni posezati za negativnom primjerom tih kontakata i veza u životu. Kako održati vezu sa Allahom, Đelešanuhu, tu je odgovor vrlo jasan. naj najbolji primjer za to jeste sira, život poslanika, sallallahu alaihi i prve generacije muslimana koji su bili najbolji implementatori Allahu Allaha upute u svakodnevnici, u običnom ljudskom životu, od onih koji su bili lideri do onih koji su bili obični radnici i sve ostale strukture i zanimanja kojima su okupirani ljudi u životu na ovom svijetu. Dakle, druženje sa Koranom, konstantno druženje sa Koranom kako nas uči, poslanik sallallahu alejhi ve da ne smije proći a da a, musliman ne otvori Kur'an čitajući ga na jeziku koji razumije da iz njega izvuče konkretna uputstva za ponašanje u datim okolnostima u kojima se nalazi i isčitavanje i druženje sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem ashabima i velikanima islama kroz istoriju koji su nam ostavili toliko materijala preko kojeg sigurno možemo da izgradimo svoju svijest pravilo onako kako to Allah od nas straži i da se sa takvu izvlađenu svješću eh, eh, dobrovoljno odupremo eh, ovom pritisku medija eh, i ovih informacija o kojima smo govorili. Profesore, mi se nalazimo u mjesecu rođenja poslanika s.a.v. u mjesecu u kojem je peselio na Hire, tako dakle, ovaj mjesec je na izmaku. Naravno, naš poslanik selam, je rekao, ostavljam vam dvije stvari, a to su, ako i se budete držali, tako, nećete zalutati, to su Kur'an i Sunnet. Kolika je važna naša stalna veza sa Kur'anom i Sunnetom? E, rekao sam, to je nešto što je naša obaveza. E, to je i dalje fenomen kako muslimani cijelog svijeta koji su bez obzira na njihovu prvrženost vjeri ili neprivrženost vjeri, prakticiranju ili neprakticiranju islama, ali sigurno svjesni. Dakle, priznaju, odnosno, u naj, ja bih kazao, u najlošijem slučaju znaju da je Kur'an e, Allahova riječ. Da je to nešto e, najmudrije, najpametnije, najvrijednije što možemo pročitati, a s druge strane ga vrlo malo čitaju. I to je taj fenomen. Dakle, bez konstantnog druženja sa Kur'anom, svakodnevnog druženja, nije dovoljno i, i namaz obavljati pet vakata i samo učiti Kur'an na namazu, jer nažalost većina našeg svijeta e, i to što u, na, u namazu uči ne prati po značenju zna sura na pamet koja uči prilikom namaza, ali ne zna njihova značenja. Ne kažem da i taj namaz nema svoju vrijednost, jer ipak se čovjek okreće Allahu Đalešanu, posvjeti toliko vremena, pet puta dnevno, okreve se njemu, podsjeti se na sve te istine, islama, imana i tako dalje, ali sve to nije dovoljno, mora se odrediti određen dio vremena da se e, družimo sa Kur'anom, čvrsto vjerujući da ćemo u njemu naći prave odgovore na dileme, izazove koji su pred nama u datim trenutnim okolnostima u kojima živimo danas. Ta konstanta je preporučena hadisom poslanika, sallallahu alaihi veselame, znači da ne bi smjelo proći više od mjesec dana, a da e, neko od nas ne pročita, ne prouči cijeli Kur'an, što znači minimalno džuz dnevno, e, je obaveza naša. Obaveza. Pogotovo danas u ovom vremenu kada je toliki pritisak medija koji, koji htjeli mi to priznati ili ne, formira našu ličnost, naše običaje, naše navike više nego što je to povuka iz Mekteba, nego što je to vjero, nauka u školama i ne znam nije roditeljski odgoj u kući i tako dalje. Dok čovjek ne, ne, ne dostigne taj stupanj svijesti da se sam navikava na drugi stil života, da mu Kur'an postaje prioritet, i da se sa njim svakako nadruži, nećemo uspjeti da postignemo ono što se od nas straži, odnosno nećemo biti u stanju da se o, odupremo tim silnim izazovima i e, uspostavimo koliko je to moguće realno u datim okolnostima islamski stil života. U, to jeste da uspostavimo ravnotežu života na ovom svijetu. Tako je, način. jer je islam jedini ispravni recept za uspješan život na ovom svijetu i naravno koji će rezultirati spasom na budućem svijetu. Kako odgovoriti profesore onima koji kažu da su to zastarele stvari, da je to bilo objavljeno samo jednome narodu u to vrijeme i tako dalje. Međutim, Kur'an dokazuje iznova ili je tako da je on savremeni da će biti takav do sudnjeg dana. Kako poruku poslaju onim ljudima koji sumnjaju Kur'an? Uvijek je bilo onih koji će sumnjati, uvijek je bilo e, više na strani onih koji e, Kur'an ne prihvaćaju ili ga ne svaćaju ovaj nego onih koji su iskreno Kur'an predani koji primenjuju Kur'an u svom životu i to ne treba da nas buni. Allah dželle ne zadužuje nikog mimo njegove mogućnosti. Mi smo dužni da islam prije svega prakticiramo u svom životu i svojim primjerom. Po najviše pokažemo drugima da je to jedini put uspjeha i na ovom na na budućem svijetu. A koliko će to ljudi prihvatiti, koliko neće, to nije u našim rukama. Allah za šanom upućuje koga mi to znamo i tu je stvar potpuno jasna. E, muslimana nimalo ne smije da zbunjuje ta većina. Ono što, nažalost, jesmo mi e, uzeli kao jedan, jednu, temeljnu odrednicu u svome životu i svom promišljanju, da se trebaš prilagoditi kud većina tu i ti. E, kakva je sredina tako? E, ima, ima tu i istine, jele, ali ne u toj mjeri da da se prilagođavam, ako je sredina loša, moram i ja biti loš. To u slučaju ne može biti tako. I jedino pomoću dakle, Kur'ana, čvrsto vjerujući da je on ispravan, da je to istina, Božija riječ koja nam može samo pomoći, ovaj, možemo da, da popravimo naše stanje, da se mijenjamo i da uslijed svih iskušenja ostanemo na pravom putu. Profesor, ja želim večeras da govorim o svakako jednoj bitnoj stvari kada su u pitanju veze, a to je ona negativna strana gdje je na neki način obuhvatila naše društvo. Mi živimo u vremenu loših dešavanja, živimo u vremenu korupcije, nepotizma, možemo reći veza i vezica ili tako gdje ljudi na neki način smatraju da je postalo normalno da se određene stvari sređuju na pogrešan način gdje se oštećuju drugi, uzmaju se tuđa prava, tuđi hak. Uh, imam osjećaj da su ljudi sebi mnoge stvari ohalalili, da to smatraju, Allah će oprostiti. Naravno znamo da je Allah milosti, međutim, uh, hoće li nam oprostiti oni kojima smo nanijeli nepravda? To je, nažalost, činjica i to je uh, obilježje ovog doba u kojem živimo. Uh, međutim, uh, rekao sam, to je samo posljedica, posljedica ovog koncepta u kome ljudi živi. Uh, nama je nametnut Mi, htjeli mi to ili ne, dakle, koncept e, materialistički zapadni koji osvojio cijeli svijet i istok i zapad i mi smo dio tog projekta. E, sve je sekularizirano, vjera je svedena na, na liturgiju, samo na obrede, na intimu, na dakle, privatni, privatni, privatni onaj, e, rezon, e, a što se tiče javnog života, e, sve je sekularizirano. Znači, u nauci se ne priznaje vjera, ono što je naučno nije vjersko i obratno što je vjersko nije naučno, to je katastrofa. To, to. Dakle, ako iko naučnici prirodnih nauka, znanstvenosti, bi trebali da više od onih koji to ne znaju vide veličinu stvoritelja i da se dive uh, onome koji je sve te zakonosti, zakonitosti ovaj, u kosmosu postavio u prirodi i tako dalje. Nažalost, uh, uh, kažem, nauka je tako postavljena, obrazovanje je tako postavljeno da uh, jednostavno odvodi od Boga, od Allaha Đelešanu, a ne, ne vodi ka njemu. I naravno, to je prouzrokovalo pad morala i stvari. Sve te krize koje danas čovječanstvo svjedoči se temelje na krizi morala. Kriza svih kriza je kriza morala, a moral se temelji, kao što je opće poznato, na vjeri. Na vjeri, na bogobojaznosti, da čovjek izgradi sobstveni mehanizam koji će mu pomoći da ovaj, ustraje na dobru I da ne čini zlo, bez obzira što većina to svijeta radi, bez obzira što je to opća stvar i bez obzira što je to lakši način ostvarivanja nekakvih svojih interesa, jer je svjestan da sve ovo što imamo na Dunjaluku ne vrijedi i da je minorno u odnosu na ono što nas čeka tamo na onom i svijetu. Dakle, ta nepravda... I e, ta korupcija, dakle, govorimo o nauci, isto tako je u ekonomiji, isto tako je u umjetnosti, u književnosti, u svemu. Dakle, Možemo da li ima jedna porada ušta da nije zareženo tim. E, dakle, jednostavno je svjesno sve to postavljeno na, a, na osnovama sekularizma, znači jednostavno odvajanja od vjere, od morala i jednostavno je čovječanstvo došlo u, u čorsokak, došlo u situaciju da da, da, da se te bolesti društvene sve više i više šire i to jednostavno mora prestati, mora se desiti neki reset. Svevišnji gospodar daje kazne kojima se jednostavno ti ljudi upozoravaju ili prisiljavaju da, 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 ili jednostavno dolaze do smjene, smjene generacija, smjene civilizacija na takav način jer se ne može u nedogled ići krivim putem. Naravno, profesore, ovdje treba razdvojiti jednu činjenicu, a to je da vjernik svakako ne smije ni pomisliti da radi takve stvari. Nažalost, u našem vremenu imamo i takvi slučajeva gdje ljudi sebi dopuste mnoge stvari, odu u pogrešnom pravcu. Možemo li podući crtu, napraviti distinkciju između preporuke kada nekoga nazovete i kažete za nekoga lijepe stvari, zamolite nekoga da pomogne drugome i onih kada činite haram, dakle, kada, na primjer, na konkursima, evo konkretno za prijem, kada bude 50 kandidata ili 550, a, a prima se neki po, po nekom rangu možda 150 i tako dalje. Naravno da preporuka stoji kao jedan mehanizam, kao uh, jedan, uh, ako hoćemo reći, uh, pojen na toj rang listi i tako dalje. Za mene, recimo kao poslodavca koji imam preporuku za uh, tu i tu osobu, Naravno da ću drugačije gledati na, na, na nju nego na onu, ali sve to mora biti na onu drugu koju ne znam, za koju nema nikakvu preporuku i tako dalje, ali sve to mora biti u, u sladu pravilima. E, sa pravilima, pravilnicima za Dakle, e, ta preporuka dolazi, to su samo nijanse. Ako su e, karakteristike iste, podudarno, i onda ta preporuka može samo da prevagne za nijansu da bude upustan ovaj, a ne ovaj. Ali je problem u činjenci da mi u većini slučajeva ili često tražimo e, da se uposle neko naš, a znamo i mi sami da nema baš kompetencije za to radno mjesto, da na konkursu ima daleko više ljudi koji su služeni i tako dalje. I to je ta crna linija koja se ne smiju preći. se dakle, ne smiju se pravilnici koje su, jer svaki konkurs ima svoje pravile, pravilnike i tako dalje. A onda, e, i po Božijem zakonu, naravno, znamo svi iz moralnih razloga šta je šta je preče, šta je dobro, šta nije i tako dalje. Tako da preporuka nije uopšte problematična. I ja kad god sam tražio, odnosno preporučio nekoga koga poznajem, ako je konkursio na konkurs, ja sam samo izvršio tu svoju, to svoju dužnost i pravo građansko. Da nekog koga znam kao fina, kao odgovorna, kao nekog za kog smatram da će, da će dobro izvršavati dotični, dotični posao, uh, onom je nadležnom koji o tom odlučuje dam svoju preporuku, kažem ovaj, ja ga znam kao lijepa, fina i tako dalje, jel koji dobro, ali nikada nisam insistirao na tome i nisam govorio da primi to, naš vidi, vidi kako to da središ, kako je to kod nas, ti to možeš. Ja kad sam bio dekan fakulteta, kad me ovako pitaju, ma možeš ti to, ljudi ne mogu, pravila su takva, ma možeš ti to dekan, evo pa zna, pa ti si dekan, pa zna se, pa to, ide to. Nažalost, to, je, to je tako stanje kod nas i doveli smo se u situaciju da, je zavladala velika nepravda, veliko nezadovoljstvo i da to, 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 ne, može, ne može izići na dobro. Da, evo profesor, ja predlažem da kratko predahnemo, mi ćemo nastaviti, održavati vezu sa našim gledalcima, vi se kratko odmorite, nastavit ćemo emisiju nakon kratke pauze, poštovani gledalci, ostanite uz program Televizije 5, govorimo o temi najvažnija veza. Naš gost je profesor dr. Zudija Adilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Vrlo brzo se vraćamo u savjet, ostanite uz program Televizije 5. Vraćamo se ponovo, poštovani gledaoci, u emisiju Savjet. Večeras se emitujemo 138. izdanje. Govorimo o temi najvažnija veza sa nama u studiju, naš uvaženi profesor dr. Zudija Adilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Profesor, evo, mnogo toga smo rekli o ovoj temi. Allah uzvišeni kaže, o vjernici, bojte se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užete držite i nikako se ne razjedinjujte. Evo profesore, mi živimo nažalost u vremenu koje kada je jedinstvo muslimana nikada možemo reći nije bilo potrebnije. Kako vi gledate na trenutno stanje u zemlji? Gdje smo prekinuli vezu? Ljudi su zabrinuti, međutim, trebate upravo vi da ohrabrite, da nam kažete koliko je važna ova veza sa Allahom Đelšanu, uopće da vratimo neki moral svima nama. To je otvorno pitanje i izazovi svakog vremena nalažu da se razmišlja o tome gdje je izlaz, kako prevazići te slabosti, izazove u kojima smo izloženi. Međutim, odgovor na to pitanje je vrlo jasan. Da se razumijemo, mi ponekad želimo da kompleksno situacije prenesemo i na sam odgovor. Da koliko je kompleksna situacija, teško stanje, tako i odgovor težak. Allah šalim je kazao, inna ma bi qavmin hata ma bi Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne izmijeni sam sebe. To je, dakle, ta kuranska poruka koja važi za sve vremena, za sve prilike. Allah Đalšanuhu je sve moguć. I nema sumnje da Allah Đalšanuhu može. I on samo kaže, budi i ono biva. Naše stanje izmijeniti, najbolje. Kada? Kada to zaslužimo. Vrlo je interesantno kako je islam realan, kako je Allah Đalšanuhu pravedan prema svojim robovima. A od nas traži da učinimo samo ono što realno možemo. U tom smislu popravka samoga sebe stanja u kojem živimo da čovjek e, jednostavno nad taj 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 nivo da se bori za sebe samo za sebe za čak i svoju porodicu i tako dalje nego jednostavno da e, kad e, normalno je da se bori za za ekstenciju da njegova porodica ima šta da jede da stanuje gdje i tako dalje međutim kad to bezbjedi, e, tu se ne završava tu se ne završava njegova misija nego uloga Svako od nas je dužan da e, učini sve od sebe, sve što može, što je realno njegove mogućnosti na toj misiji, na tom e, jednostavno e, misionarskom radu u smislu e, Božijeg hilafeta. Ljudi su namjesnici, namjesnici Allaha Đalšanu na zemlji. Znači to je glavna misija čovjeka. Mi jednostavno uh, moramo uh, dakle uh, raditi na općem dobru, za opće stanje, pravazići svoje lične interese. I to naravno u ime Allaha dželle Kada uh, što više takvih pojedinaca među nama bude, ovaj stanje će se mijenjati. Uh, možda je to nelogično iz ovih uh, okolnosti, tako evo govorimo o jedinstvu muslimana. Sada je toliko profano govoriti o jedinstvu muslimana. Koje je jedinstvo? I na lokalnom i na globalnom planu kada su pitanje muslimani, je tako? I zato ja kažem, mi moramo raditi i to i to uporno i konstantno i e, na razne načine raditi na prvoj fazi koja će nas nekada dovesti do jedinstva, a ta je da prestanemo loše misliti o drugima, da pleš, prestanemo loše govoriti o drugima, da prestanemo e, podmetati drugima, e, praviti smicalice drugima, samo zato što ne misli kao ja, samo zato što pripada, pripadaju nekoj drugoj grupi, nekoj drugoj stranci i tako dalje dok je god ovako stanje na, na, u društvu, znači, evo recimo kadrovi koji se politički postavljaju, a, koja god stranka dobije glasove, mijenja sve da bi postavila svoje. Bez obzira što će oni postaviti možda nekada a, nekoga koji je manje a, sposoban za tu funkciju nego onaj što je bio. Ali samo zato što ne iz njove stranke, on se mora mijenjati. To, to, to je kršenje principa. To je, to, to je dakle nešto što, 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 što mora prestati. Kako prestati? Pa jednostavno da, da glasamo, da, da, da prepoznamo te pojedince koji, hvala Bogu, ima. Ima. Koji su svojom praksom pokazali da im je društveni, opći interes iznad njihovog ličnog. I da mogu da odole tim pritisima, izazovima, ne znam nija, korupcije, mita i ostalog i tako dalje. I da se časno u ima Laha bore za opće dobro, ovaj, kako u privatnom životu, tako i funkciju koju obnašaju. Uh, ili na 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 uh, poziciji koju, na na kojoj radi. Dakle uh, to je to je uh, izlaz postoji i u to sumnje nema. I kažem opet se vraćam na tu činjenicu da je Allahu džellelahu milost tolika da nas on duži da mi uradimo samo ono što realno možemo. Ništa više. Nema tu nekakvih velikih revolucija i tako dalje. Nego staj, step by step tako step by step kako se angliji. Da. Stopo po stop. korak po korak. Uh, i u tom smislu ovaj vrata su otvorena Allah dželalu kaže intensurullahi yansurkum in ve sabbit aqdamakum ako vi Allah pomognete i Allah će vas pomoći i učvrstiti vaša stopala dakle učvrstite vas na putu dobra uh, na putu uh, hajra jer tako imana uh, i u tom smislu je i kako važno da uh, osmisljamo projekt programe evo medijski uh, projekte kojima ćemo graditi tu kulturu kulturu E, tolerisanja drugačijeg, drugog mišljenja, e, kulturu e, dakle e, življenja za opće dobro, za ideju, e, da, da mijenjamo svijest ljudi koji su nažalno zaraženi ovim ovakvim stanjem u kome se nalazi cijelo čovječanstvo, jel? i da se sva njihova zanimanja svode na ostvarivanje ličnih materijalnih odrealičkih e, interesa, a da opći interesi jednostavno ostaju bez bez onih koji se za njih bore i onda nam sve slabi. Dakle, u svakom momentu, u svakoj situaciji, prilika postoji. Allah, zaštitu, je taj koji je sve moguć, koji sve može, koji će na svoj način sve to mijenjati, samo ukoliko mi e, uradimo ono što realno možemo, što je do nas, a to je da odlučimo da se mijenjamo, da budemo bolji, da, evo, da se više družimo sa Koranom, da e, jednostavno stavimo islam na prvom mjestu u svom životu i sve što radimo uvijek a, se prispitujemo da li je to islamski, da li je to u redu, da li će Allah šalno biti zadovoljan sa ovim što mi radimo, što tražimo, za što zagovaramo. I kažem, trebamo graditi taj mentalitet a, Božijeg namjestništva na zemlji. Dakle, uloga čovjeka je velika, značajna. Bez obzira koje je zanimanje i u pitanju, svaki čovjek je Allahov namjestnik na zemlji i treba da se tako ponaša, da je uvijek svjestan da je Allah taj koji ga vidi, koji ga je poslao ovdje, koji ga je sa određenom misijom stvorio na tu svoju misiju svog svoga života, kratkog života na ovom svijetu na najbolji način odradi. I naravno, profesore, da vjerujemo, kao što je naš poslanik, salallahu alihi vselem, rekao, da sve što nas zadesi nije nas moglo mimo ići i sve što nas je mimo išlo nije nas moglo zadesi, dakle, Allahov kader. Svakako, dakle, kad su pitanju te veze, mi imamo i pozitivnih veze, tako, imamo rodbinske veze koje su naređene, koje su isto tako danas, i takako narušene porodice. Tako imamo komšijske veze, veze sa porodicom. Ali isto tako svi smo svjesni i znamo. Znamo da je to sve na najbolji način definisano u propisima islama. U e, praktično pokazano životom poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i ashaba. I niko danas na Dunjaluku nema veću šansu za oporavak u tom moralnom, ljudskom pogledu nego što su to muslimani. Imaju sačuvanu, nepatvoranu Božiju objavu, Allahu rešanuhu riječi kao uputu za sva vremena i sve prilike koja se svakim danom sve više obznanjuje. Men nedavno eh, jedan od prijatelja ovaj, kaže, kaže, profesore, trebate se malo pozabaviti, ovaj, ima sada na internetu, samo na, nazire se tamo da zapadnjaci, da orientalisti radi na jednom, na jednom velikom dijelu, pripremaju studiji eh, grešaka u Koranu i hoće da to objave. To su, greške koje, koje će biti ovako. Treba se treba to Lema spremno začekati. Tako. Ja mu kažem, ja bi volio da što prije to objavi. Pa da vidiš kako će sam prosud pod navnim znacom, što bi naš kasu, narod kazao. Jer se svakim danom sve više naučno potvrđuje da je Kur'an ispred nauke, da je Kur'an istina i nemamo ušte potrebe da prisježemo još i dalje, dakle, da, da, da koristimo te floskule ako dođe do kontaktornosti između Kur'ana i uh, uh, nauke, da se daje prednost nauci, to zaista nema nekakva smisla. To Živjeli su profesore mnogo umniji ljudi koji naravno. su pokušavali opovrgnuti koranske riječi pa su propali. Dakle, nema ni jednog primjera kontratornosti među korana i nauke, a, a kada bi i došlo do toga, nema sumnje da se daje prednost Božijoj riječi, koja je, je apsolutna, a nauka je relativna i to stalo nauka pokazuje da demontuje, odnosno ispravlja svoje činjenice koje su nekada bila činjenice, pa posle pokazalo drugačije i tako dalje i tako dalje. Najbolji primjer je, profesore, možemo reći ove pandemije virusa COVID. Znamo koliko je informacija prelazila kroz medije, kroz naše glave, ili tako u početku se je shvatalo na jedan način, pa dok se nije ispitalo to. Mnogo se je mišljenja promijenilo u medicini kada je upitavljeno samo ovaj virus, da ne govorimo o druge stvari. Naravno, i zato, zato kažem ovaj, Kur'an, Kur'an i Kur'an. Kur'an je e, osnova osnova naše naobrazbe. U Kur'anu su glavne upute za naše ponašanje u svakom pitanju i samo onaj koji zaista koji jeste sa Kur'anom svakodnevno, koji, koji Kur'an čita svakodnevno, ubijeđen, čvrsto ubijeđen da će u Kur'anu naći direktne odgovore na konkretna pitanja koja ga tište u datom momentu, u datom vremenu, samo će takvi ako Bog da uspjeti i Allah zašanu će njima otvoriti oči, dati odgovore na ta pitanja i, i, i dati da oni ovaj ostvare, odnosno budu primjer drugima da se i danas može napraviti pomak i može vratiti tim, hajmo reći, fabričkim postavkama. Nadamo se evo da ćemo profesore svakako na tome putu istrajati. Mi smo došli do kraja naše večerašnje emisije. Naravno slijedi završni savjet Hefte koji gost upučuje našim gledalcima. Izvolite. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. wassalatu wassalamu ala rasulillah. Moj savjet ove hrte svim muslimanima na svijetu jeste da zatvaramo ekrane ili gasimo ekrane, a otvaramo Kur'ane. To je ono što će nam pomoći. Svjesni da je Kur'an blagodat, najveća blagodat. Uputa je najveća blagodat ljudima od Allaha, Đalšanu, od stvoritelja koji nas je stvorio, koji najbolje zna što nam treba, I ta svijest o veličini Kur'ana kod nas je još, nažalost, na niskom nivou. Moramo biti svjesni da svako druženje sa Kur'anom jeste bereket, jeste blagoslovljeno. Da Allah Đelešanuhu plemeni ljude, slušati Kur'an, čitati Kur'an, razmišljati o njemu, pa čak i, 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 i Kur'an koji se u autu onako usput sluša i ne sluša, ali bolje je da je Kur'anska podloga nego da je to nešto drugo što su ljudi naučili slušati ovaj dok voze dok dok sjede i tako dalje i naravno svidila mi se svidio mi se odgovor jednog od, jednog od alima kojeg su pitali kakav je odnos ashaba bio sa Kur'anom a on je vrlo jednostavno i slikovito kazao isti onakav kakav je naš odnos danas prema mobitelu stalno je bio u rukama stalno je bio otvoren stalno su ga gledali stalno su ga čitali i to je ta paradigma kako trebamo težiti, trebamo vratiti Kur'anu mjesto kojem pripada i u idejnom i praktičnom smislu Kur'an stalno otvarati i kako sam rekao na početku, a što više zatvarati ekrane, pa makar to bio i ekran TV5. Naravno, profesor je sjanje riječi da završimo našu večerašnju emisiju, sve ima svoje granice i ova emisija svakako pogledati nešto lijepo, ne, ali što više se posveti svakako Kur'anu i namazu. Hvala vam što ste bili naš večerašnji gost. Hvala i vama. Ja molim Allaha šanhu da uputi muslimane na pravi put, da ih učvrsti u imanu i da im poveća njihovu svijest o činjenici da je jedini izlaz iz svega ovoga upravo u islamu. Naravno, jedini izlaz koji ćemo svakako podržati. Nadamo se da će Allah Jošanu kabuliti naše dove. Hvala, Hvala, Hvala vam još jedan put. Želimo vam sretan i hajli povratak vašoj porodici. Hvala i vama. Poštovni gledalci Televizije 5, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Savjet. Večera smo imitovali 138. izdanje. Razgovarali smo o temi Najvažnija veza. Sa nama u studiju je bio profesor dr. Zudija Adilović, profesor na Islamskom pedagogskom fakultetu u Zenici. Mi smo naravno i narodnog četvrtka sa vama. Do tada ostanite uz program Televizije 5. Esalamu